DPS možda neće čekati Kongres 30. novembra da pošalje ponudu opoziciji kako bi došlo do eventualnog dogovora o održavanju izbora naredne godine. Premijer Duško Marković danas je malo korigovao svoju izjavu nakon što smo ga pitali da li je svjestan da se u izbornoj 2020. godini ne mogu mijenjati izborni zakoni, što znači da bi ponuda opoziciji krajem godine možda stigla kasno. Može se desiti da bude za mjesec dana, u svakom slučaju DPS razmatra opcije koje mogu biti prihvatljive za dio opozicije, da zajednički radimo na stvaranju uslova za odvijanje izbora u punom saglasju sa povjerenjem građana i rezultatom koji neće biti upitan. Marković vjeruje da do izmjene izbornog zakonodavstva može doći i ove godine, iako opozicija već 7 mjeseci bojkotuje Skupštinski odbor za reformu izbornih zakona i ne planira skoro da se vraća. Izborni zakoni u dijelu radne grupe koja je ostala da radi su praktično završeni. Ja se nadam da u međuvremenu možemo dobiti opoziciono partnerstvo u toj radnoj grupi i nastaviti sa izradom izbornih zakona, usvojiti ih za vrijeme jesenje zasjedanja. Siguran sam da možemo doći do izbornog novog ili usaglašenog izbornog zakonodavstva do kraja godine. Marković je odbacio kritike bivšeg funkcionera DPS-a i bivšeg predsjednika opštine Pljevlja Mirka Đačića, koji je podnio ostavku i izašao iz najjače stranke, nezadovoljan odnosom vlade prema Pljevljima. Potom je u intervju našoj televiziji rekao da je DPS srastao s foteljama i da mu je potreban veliki remont. Više puta je on bio u mom kabinetu po tim pitanjima nego bilo koji drugi gradonačelnik. Svakoga decembra u prethodne 2 godine zahvaljivao vladi na značajnoj podršci, finansijskoj pomoći da prevaziđu finansijske probleme lokalne samouprave. Naravno, u Crnoj Gori amnezija je nešto što je u politici veoma prisutno. Marković poručuje i da Đačić nema pravo da kritikuje DPS. Gospodin Đačić je već dugo bio vremena u našem političkom timu. Nije od mlađe generacije političara da bi mogao da dijeli packe Demokratskoj partiji socijalista i njenom rukovodstvu, da nam taj prigovor daju naši mladi članovi koji bi vjerovatno imali više prava na to, onda bih razumio. Marković je Đačiću poželio srećan put i poručio da se u Pljevljima realizuju veliki projekti, kao i da ih sve plaća vlada iz kapitalnog budžeta.